Kako je sudac znao da je lopta bila dotaknuta? Ja sam učiteljica i obožavam sve što ima veze sa školom, istraživanjima, učenjem, statistikama. Zato je ovaj kanal mjesto gdje učimo svi kao jedan ogroman razred. Samo pišite dolje u komentare da svi zajedno nešto novo naučimo. Unutar lopte se navodno nalaze i mikročipovi. Say what? I senzori koji u milisekundi javljaju sucima je li možda postojao kontakt s loptom ili radili se možda u zaleđu. Radi se o tome da je Adidas u suradnji s tehnološkim tvrtkama razvio sustav u kojem je u središte lopte stavljen senzor pokreta i odašiljač koji radi na frekvenciji od 500 Hz. To znači da taj senzor 500 puta u sekundi šalje podatke računalima na stadionu. Svaki pa i najmanji dodir kopačke ili ruke o loptu registrira se u milisekundi. Jeste li ovo znali?